Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenik. Na uglu ulice Takovski i Ilije Garašanina nepoznata muška osoba raznila se eksplozivnom napravom, saznaje RTS. Osim stradalog, niko nije povređen. Za zada neidentifikovana osoba ušla je oko 12 časova i 30 minuta u poslastičarnicu Petković na uglu ulice Takovski i Ilije Garašanina, isterala sve prisutne napolja, zatim detonirala eksplozivnu napravu koju je usmrtila. RTS je u hitnoj pomoći potvrđeno da je konstatovana smrt kod muške osobe. Istraga je u toku, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova utvrđuju sve činjenice i okolnosti ovog događaja. Zajedničkim radom pripadnika policije u Surčinu i Sremskoj Mitrovici rasvetljena je krađa kamiona marke Iveco i pronađen 37-godišnji ZM državljanin Bosne i Hercegovine koji se sumnjiči za ovu tešku krađu. Osumnjičeni se tereti da je ukrao kamion parkiran ispred benzinske pumpe u Sremskoj Mitrovici, ali ga je na području Surčina zaustavila policijska patrola. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova. Nakon saslušanja određeno mu je i pritvor do 30 dana. Prošle godine Staropazovački dom zdravlja, kroz koji svakodnevno prođe na hiljade pacijenata, akreditovan je od strane Agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova Srbije na 7 godina. Kontrola akreditacije se vrši svake godine, a ove godine je Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj dobio najviše ocjene. Kako su istakli prilikom kontrole iz agencije, Dom zdravlja je od prošle godine, kada je dobio akreditaciju, unaprijedio kvalitet pružanja zdravstvenih usluga pacijentima, ali i stanja prostorija i ambulanti. Posebno istaknuta vrhunska higijena koja se retko sreće u domovima zdravlja širom Srbije. Za lekare i osoblje Staropazovačkog doma zdravlja ove ocjene i akreditacije su podstrek za dalje unapređenje rada, dodao je direktor dr. Omerović i zahvalio se svim sugrađanima i radnicima doma zdravlja što su se zajedno trudili da se održi visok kvalitet rada. Sara Đekić iz škole Vera Miščević, pobednica je opštinskog takmičenja iz tehničkog informatičkog obrazovanja u kategoriji papirno modelarstvo za 6. razred. Anja Tihonov prva je u istoj kategoriji, ali među učenicima 5. razreda. Nikola Stamenković iz škole Boško Pokojević Pinki pobednik je u kategoriji dizalice za 7. razred, a u kategoriji racionalna potrošnja električne energije u domaćinstvu među osmacima pobedila je Emilija Urošević iz škole Slobodan Savković u Starim Banovcima. Uroš Kujundžić iz škole Milan Hadžić iz Vojke triumfovao je u kategoriji raketno modelarstvo, a Dimitrije Gligorov iz škole Nikola Tesla iz Novih Banovaca u brodo modelarstvu. U kategoriji vazduhoplovno modelarstvo pobedila je Dajana Stojanović, a u automodelarstvu najbolje je bio Milan Manojlović, oboje iz škole Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove. Opštinsko takmičenje održano je juče u školi u Belegišu, a učestvovao je 91 učenik. Slovačko pozorište VHV iz Stare Pazove uključilo se u humanitarne akcije za Nikolu Volinovića. Predstavu Ad Infinitum izvelo je sinoć osim za selektora opštinskih smotri dramskog stvaralaštva u Sremu i za Nikolu uz nadu da, suprotno od naziva predstave, Nikolina borba neće biti beskonačna. U publici je ovu akciju podržalo 142 ljudi, tako da je ovoga puta sakupljeno 28.400 dinara. Ekipa Slavoljuba Senića iz Zemuna pobedila je juče na takmičenju Zlatni kotlić Surduk 2016. koje je organizovala mesna zajednica Surduk u saradnji sa opštinom Stara Pazova. U konkurenciji 19 ekipa, drugo mesto pripalo je ekipi iz Starog Slankamena, a treće ekipi restorana Priča iz Novih Banovaca. Najbolji su dobili vredne nagrade, a Miodrag Jeremić, predsjednik Saveta mesne zajednice Surduk, ocenio je takmičenje visokom ocjenom. Konjički klub Konverzano organizovao je žigosanje rasnih konja, udruženja žena iz Surduka, Novih Banovaca, Pećinaca i Nove Pazove izložile su svoje proizvode, a ovom događanju prisustvovao je i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa svojim saradnicima i direktori javnih preduzeća. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove igraće sutra treću utakmicu za plasman u polufinale play-offa prvenstva Srbije protiv Dinama iz Pančeva. Posle pobjede u Staroj Pazovi Jedinstvo je poraženo u Pančevu sa 3-1 u setovima, pa će sutra u Staroj Pazovi igrati treću utakmicu. A odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove poraženi su derbiju 19. kola prve lige u Požarevcu od Mladog Radnika sa 3-1, ali su tri kola pre kraja prvenstva i dalje prvi sa 48 bodova.
Fudbaleri Omladinca poraženi su u Novim Banovcima u 17. kolu Srpske lige područja Vojvodina od Vršca sa 1-0. Radnički iz Nove Pazove igrao 1-1 u Subotici protiv Bačke 1901. Dunav iz Starih Banovaca je u Odžacima sa OFK Odžaci igrao 0-0. U 17. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo u Staroj Pazovi pobedilo Žrsk iz Žablja sa 4-0, a Sremac iz Vojke je protiv Sloge u Erdeviku igrao 2-2. U 17. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša savladao je Napredak u Popincima sa 4-0, a Jadran iz Golubinaca je u Vrdniku sa Rudarom igrao 1-1. U 22. kolu druge muške lige košarkaši Dunava i Starih Banovaca pobedili su u Aleksincu Napredak Maksiko sa 76-58. Bila je to 17. pobjeda Dunava od početka prvenstva i sa 39 bodova nalaze se na drugom mjestu na tabeli sa istim brojem bodova kao i prvi Dinamik iz Beograda. Vreme sutra oblačno sa kišom, minimalna temperatura u Staroj Pazovi 5, maksimalna dnevna 13 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.